informativnog centra Automoto Saveza Srbije. U popodnevnim časovima očekivan je pojačan intenzitet saobraćaja, pre svega na prilazima gradskim sredinama, pa na naplatnim stanicama može dolaziti do kraćih zadržavanja. Prohodnost puteva je dobra, međutim zbog radova na popravci i redovnom održavanju puteva na pojedinim deonicama, vožnja može biti sporija sa mogućim kraćim zastojima, dok je na nekim potrebno koristiti i obilazne puteve. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, još danas i sutra se izvode radovi na deonici Petlja Divci – Petlja Lajkovac. Shodno dinamici radova u dužini od 3 km, za saobraćaj najpre zatvorena vozna, a saobraćaj se odvija preticajnom saobraćajnom trakom, dok će po završetku radova u voznoj za saobraćaj biti zatvorena preticajna, a saobraćaj će se odvijati voznom trakom. U toku je obustava saobraćaja na delu puta Senta-Čoka preko reke Tise kod Sente zbog radova na geodetskom snimanju kolovoza i to danas od 8 do 14 časova. Alternativni putni pravac je most kod Novog Kneževca i Kanjiža-Novi Kneževac. Nakon 14 časova saobraćaj se odvija neometan. Do 23. aprila izvode se radovi na zameni dilatacije na mostu posle tunela Brđen. U zoni radova za saobraćaj su zatvorene preticajna i vozna traka, dok se saobraćaj odvija zaustavnom trakom, a u samom tunelu Brđani zatvorena je preticajna traka. Do 9. jula u intervalu od 7 do 17 časova na deonici Krušar-Ćuprija u smeru ka Krušaru izvode se radovi na rehabilitaciji. Saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila shodno privremenoj gradilišnoj signalizaciji uz ograničenje brzine na 40 km na čas. Prema poslednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema dužih zadržavanja, mada tokom dana zadržavanja mogu biti promenljiva kada je potrebno dodati i vreme čekanja na susednim terminalima Mađarske i Hrvatske. A još jednom podsjećamo da vožnju i brzinu prilagodite uslovima puta, poštujte sve saobraćajne propise i ograničenja i na put krećite isključivo odmorni. Ukoliko vam zatreba pomoć na putu, naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.